Danijela Ivanović radi u Niškom narodnom pozorištu 35 godina. Prvo radno mesto je bilo na poziciji dokumentariste. Potom je bila pravni referent, sekretar pozorišta, organizator prodaje, šef marketinga preko 10 godina, šef marketinga službe prodaja, danas je producent umetnosti i medijima. Posvećenost pozorištu i glumačkom biću uz konstantno negovanje publike, Danijela radi sa urođenom lakoćom 3,5 decenije. Moj pogled je na život, a posebno na život u pozorištu i rad okrenut lepo. Šta su ključni momenti koji su obeležili vaš 35-godišnji rad u pozorištu? To je svakako moj dolazak u pozorište. To je dolazak nekim tužnim povodom, dva tužna povoda o kojima ja večeras neću govoriti, ali sve nadalje i onaj koren koji je posejan i posađen u pozorištu i dan danas traje nekom čudnom magijom. Danijelina karijera kroz brojke izgleda ovako. 152 premijere i 17 direktora, od Brane Vojinovića do Spasoježa Milovanovića. Ko su osobe koje su obeležile vaš rad u pozorištu? Svakako je na prvom mestu moj otac Bora Trajković, koji je kičma i sav moj univerzum vezan za pozorište. Čovek koji je meni udahnuo ljubav prema ovoj kući i prema ljudima uopšte, i to eto i dan danas živi. Naravno, posle njega i uz njega tu su i reditelji i glumci i drugi ljudi u pozorištu koji su bili, i ovi ljudi koji danas su sa nama, odnosno ja sa njima, i oni koji će dolaziti, svi oni nekako istovremeno žive u meni. 1977. je urednici izuzetno značajnog pozorišnog godišnjaka. Inicijativom naše direktorke Biljane Krstić 1997. godine u skromnoj formi počeo je da izlazi pozorišni godišnjak koji, kao što znate, mi najčešće od jedne godine do druge, do našeg rođendana 11. marta, sabiramo šta smo uradili, kud smo bili, da li smo imali neke zanimljivosti, i to ostaje zabeleženo i taj trag postoji. To je posebno zadovoljstvo moje i evo traje već koliko, 24. godina, i to je nešto što čini deo mojih ostvarenih želja vezanih za poslove u pozorištu. Vaša omiljena pozorišna predstava? Ne bih izdvajala pozorišnu predstavu našu, prosto je toliko bilo dobrih predstava, taj favorit ne postoji. U meni je posebno, u stvari reći ću da posebno, valjda što je vezano za ranu mladost i predstava Koštana i ta scena Gradimira, u režiji Gradimira Mirkovića, nekih ranih 70. godina, ta scena između Zorice Stefanović, koja je igrala Stojanovu majku, i Đoke Vukotića je nekako obeležila taj moj rani period upoznavanja sa pozorištem, odnosno sa ulaženjem preko rampe na samu scenu pozorišta. Ciklus večeri poezije koje je Niško narodno pozorište organizovalo u prethodne 2,5 godine završeno je čitanjem poezije upravo Danijela Ivanović, čime je obeležilo 35 godina rada u teatru. Poeziju pišem od najranije mladosti i jesam objavila dve zbirke poezije, Doziv ljubavi i Dok trajem, u pripremi je treća, noseći naslov Lice duše. Evo još jednog lica pozorišnog ovde iza nas, znači Lice duše, i očekujem da će ove godine biti objavljena. Pozorište, muzika, poezija, ljubav prema, kao univerzalna kategorija, to je ono što boji moj život. Danijela najavljuje svoju treću zbirku poezije, nastavljajući svoj plodonosni rad u Niškom teatru, radosno iščekujući nove pozorišne izazove. Povremeno se zateknem u praznoj sali i foajeju. U toku dana. Ponekad zastanem. Želim da prepoznam razgovor onih prošlih, što su zastajali da čuju one postojale pre njih. I kada mi, sadašnji, ispunimo prostor, osjećam nabreklu tišinu.